S-300V je ruski, odnosno sovjetski raketni sistem protivavionske i protivraketne odbrane na srednjim i velikim daljinama. Ovaj sistem PVO razvijen je krajem 70. i početkom 80. godina prošlog veka na osnovu obaveštenih podataka sovjetskih špijuna koji su imali informacije o velikoj koncentraciji taktičkih balističkih raketa Pershing 2 namenjene uništavanju, odnosno dejstvu kako po infrastrukturi, tako i po sovjetskoj armiji, pa je zbog toga doneta odluka o razvoju nove familije sistema S-300 namenjene kopnenoj vojsci. Tako je nastao S-300V. Ovaj sistem PVO bio je namenjen zaštiti kopnene vojske, a pored novih pretnji, razlog razvoja novog sistema PVO kova bila i potreba da se zameni stariji 2K11 krug. No dosta u istoriji sistema, sada prelazimo na taktičko-tehničke karakteristike i sastav S-300V. Osnovna jedinica sistema S-300V je raketni divizion, koji se najčešće sastoji od tri raketne baterije i pored toga tu je i jedna komandna baterija. Komandna baterija se sastoji od jedne komandne stanice 9S-457, jednog osmatračkog akvizicijskog radara 9S-15M i jednog osmatračkog akvizicijskog radara 9S-19M2. Svaka raketna baterija u sastavu raketnog diviziona S-300V sastoji se od jednog nišanskog radara 9S-32, dva samohodna lanserna oruđa 9A-82, četiri samohodna lanserna oruđa 9A-83, jednog vozila za pratova raketa 9A-84 sa sistemom za utovar 9T-325 i dva vozila za pratova raketa 9A-85 sa istim tim sistemom. Rakete koje su S-300, odnosno koji S-300V koristi su 9M82 dometa 100 km po daljini, 30 km po visini i 9M83 dometa 72 km po daljini i 25 km po visini. E sad, S-300V kao osnovna varijanta sistema S-300V familije je definitivno najinferiornija u odnosu na ostale verzije ove familije kao što su S-300VM, S-300VMD i naravno S-300V4. Svi ovi sistemi koriste različite rakete, odnosno modifikovane verzije raketa sa povećanim dometima. S-300VM, na primjer, koristi rakete 9M83M i 9M82M. Ove rakete pružaju sistemu S-300VM mogućnosti dejstva po aerodinamičkim ciljevima na udaljenostima do 200 km, a na balističkim ciljevima i do 40 km. Tu je naravno i sistem S-300V4 koji ima rakete dometa i do 400 km. No, da se vratimo na S-300V. Kao što sam već rekao, S-300V u sastavu svoje raketne baterije ima dva tipa samohodnog lansirnog oruđa. Jedno je 9A-82, drugo je 9A-83. 9A-82 kao i 9A-83 je bazirana na gusteničnoj platformi koja omogućava veliku pokretljivost sistema na lošim terenskim uslovima. 9A-82 ima na sebi radar koji pored takozvanog osvetljavanja cilja ima ulogu i emitera komandi leta rakete u početnoj fazi lansiranja, to jest leta iste. Radar na samohodnom lasernom oruđu 9A-82 može da se okreće i do 180 stepeni po azimutu i 110 stepeni po elevaciji. Onda imamo 9A-83 koji također ima radar koji vrši iste funkcije. No, za razliku od 9A-82, radar na 9A-83 je postavljen na dosta veći, odnosno viši stup koji mu povećava mogućnost otkrivanja i presretanja ciljeva na malim visinama, za razliku od 9A-82. Posjeduje 4 lansera, odnosno 4 lanserna kontejnera sa raketama 9M83 i 9M83M. I za razliku od 9A-82 koji posjeduje 2 lansirna kontejnera sa raketama 9A-82 i 9A-82M. Što se tiče navođenja raketa, tu imamo dva sistema. Prvi je inercijalni sistem navođenja, a drugi je komandno-inercijalni sistem navođenja. Prvi sistem navođenja, odnosno inercijalni sistem, radi tako što računar u samoj raketi posjeduje podatke o cilju. U slučaju da se dogodi promjena u putanji cilja, odnosno u slučaju da cilj preuzme neki protivraketni manevar, onda stanica navođenja sistema to vidi i automatski šalje radiokorekciju, odnosno radiokorekciju putanja rakete. Ovu metodu odlikuje samo navođenje rakete u samoj završnici i svoje putanje ka cilju. U slučaju jakog radioelektronskog ometanja prelazi se na drugi sistem vođenja, a to je komandno-inercijalni vođenje. Tada stanica navođenja odmerava i raketu i cilj, što zauzima dva puta više raspoloživih kanala, ali zato su koordinate tačne. Nišanski radar u ovakvom režimu rada vidi raketu i cilj
i on raketi radiokorekcijom šalje nove podatke o cilju. U korišćenju ovog sistema vođenja raketa prelazi u samo navođenje svega par sekundi pre dolaska do cilja. Što se tiče radara i ostali komponenti sistema i njihovih uloga, imamo komandnu stanicu DBTS-457 je u stanju da odabere i do 300 ciljeva u vazduhu i da paralelno sa tim prosledi podatke o 70 ciljeva do sistema za praćenje i navođenje. Ova komandna stanica je u stanju da vrši direktnu kontrolu na 48 raketa, odnosno da navodi 48 raketa na 24 cilja pomoću 4 nišanska radara DBTS-32. Onda imamo osmatrački akvizicijski radar DBTS-15 koji je namenjen za otkrivanje ciljeva na srednjim i velikim visinama i udaljenostima. Ovaj radar ima dva sistema rada. Prvi sistem rada namenjen je otkrivanju aviona i krstarećih raketa. Radar se rotira 360 stepeni po azimutu i potrebno mu je oko 12 sekundi da se u potpunosti okrene. U ovom sistemu rada DBTS-15 ima domet do 200 km, za ciljeve radarskog odraza krstarećih raketa, a 250 km za ciljeve radarskog odraza prosječnog lovačkog aviona. Drugi sistem rada radara namenjen je otkrivanju balističkih ciljeva. U ovom sistemu rada domet za otkrivanje pomenutih ciljeva je oko 150 km, no manji domet po daljini kompenzuje se većim dometom po visini i boljim sposobnostima praćenja visokoletećih i brzih ciljeva. DBTS-15 posjeduje radio interferometar koji radar omogućava veoma precizno otkrivanje, odnosno detektovanje sistema za elektronsko ometanje i radarskog zračenja. Ovim sposobnostima ovakav sistem rada radara omogućava veoma efikasna dejstva kako po avionima, tako i po letećim platformama za ometanje i izviđenje, odnosno rano upozorenje, kao što je na primjer AVAKS. Posle DBTS-15 imamo još jedan osmatračko-akvizicijski radar koji nosi oznaku 19, izvinjam se. DBTS-19 je sposoban da prati i otkriva ciljeve u vazduhu kao što su avioni, on je ipak namenjen otkrivanju i praćenju balističkih ciljeva. E sad, ovaj radar ima tri sistema rada i svaki od njih se koristi po principu, to jest po onome što posada sistema očekuje. Prvi sistem rada radara je namenjen detekciji balističkih ciljeva. U ovom sistemu rada radara vrši se pretragu od 90 stepeni po azimutu, a po elevaciji od 20 do 75 stepeni. Domet u ovakvom sistemu rada je od 55 do 117 km, a omogućeno je istovremeno praćenje do 16 ciljeva. Drugi sistem rada radara je namenjen praćenju i otkrivanju suprasoničnih ciljeva kao što su rakete AGM-69. U ovom sistemu rada radara pretraga po azimutu je smanjena sa 90 na 60 stepeni, a po elevaciji između 5 i 50 stepeni. Otkriva ciljeve na udaljenostima od 10 do 170 km. Refrešovanje podataka o cilju vrši se svake sekunde u ovom sistemu rada radara, što omogućava praćenje i do 32 cilja istovremeno. U trećem sistemu rada radara, radar biva specijalizovan za praćenje i otkrivanje svih vrsta ciljeva u vazduhu tokom intenzivnog ometanja. U ovom sistemu rada smanjuje se broj praćenja i detektovanja ciljeva istovremeno, koji pada na 20 ciljeva koji se mogu pratiti istovremeno i na 50 ciljeva koji se mogu detektovati istovremeno. I na kraju tu je nišanac, odnosno nišanski radar DBTS-32 koji je deo svake raketne baterije sistema S-300V. DBTS-32 ima za cilj da prati ciljeve i navodi rakete na iste. Ovaj radar je u stanju da vrši efikasno navođenje na ciljeve radarskog odraza aviona i balističkih raketa na udaljenostima do 160 km. Međutim, u slučaju praćenja i navođenja raketa na ciljeve u vazduhu sa veoma malim radarskim odrazom, ovaj radar smanjuje svoj domet sa 160 na 80 km. Ovaj radar je u stanju da istovremeno prati 6 ciljeva i navodi 12 raketa na iste, odnosno na svaki cilj po dve rakete. E sad, pre samog kraja videa, zamolio bih sve vas koji volite i pratite tematiku protiv vazduhoplovne odbrane i vojnog osmatranja i javljanja da se učlanite u grupu Artiljersko-raketni sistemi i sistemi Vojn na Facebooku. Grupa je sjajna, pruža dosta informacija o raznim sistemima PVO i konstantno prati dešavanje u svetu u oblastima protiv vazduhoplovne odbrane. U suštini to bi bilo to. U budućnosti ću praviti još video snimaka kako je S-300VM, tako i o S-300V4, a vrlo vjerojatno ću opisivati sisteme S-300P familije. Nadam se da ste uživali u klipu. Hvala na gledanju.